Ponovo se družimo u kvizu na slovo. 20 pitanja. Današnji zadatak su pojmovi koji počinju slovom I. Ostrvska zemlja u Severnom Atlantiku između Grenlanda, Norveške i Britanskih ostrva. Island. Sastavni je deo kompasa i gramofona. Igla. Sa ocem se spasio iz zarobljeništva na Kritu, pomoću krila napravljenih od voska. Ikar. Najpoznatije među književnicama su Sekulić i Bjelica. Isidora. Izreka kaže da je u vinu. Istina. Planina u centralnoj Bosni i Hercegovini, preko koje je prešlo više od 500 boraca u noći između 27. i 28. januara 1942. Igman. Bacila je sve niz rijeku, bio je njihov najveći hit. Indeksi. Sposobnost organizma da se sopstvenim mehanizmima brani od virusa, bakterija i drugih patogena. Imunitet. Poznata filmska slava u režiji Zdravka Šotre, po pripovetki Stevana Sremca. Ivkova. Spada u vrstu velikih guštera, često živi sa ljudima kao kućni ljubimac. Iguana. Može biti i sportska, rekreativna, dečija, kompjuterska. Igra. Je učiteljica života, glasi poznata Ciceronova izreka. Istorija. Monaško lice koje upravlja životom u pravoslavnom manastiru. Iguman. Najveće jadransko poluostrvo, površina 3476 km². Istra. Američka naučno-fantastična komedija iz 2006. i naziv popularnog srpskog YouTube kanala. Idiokratija. Slika za javnost, koju čovek stvara o sebi, veoma važna u svetu show biznisa. Imidž. Reč latinskog porekla, koja označava svečano uvođenje neke osobe na položaj visokog zvaničnika. Inauguracija. Plavi papir koji se koristi za pravljenje kopija pisanog teksta. Indigo. Potpuno uništenje ili eliminacija određene grupe bića, bilo da su u pitanju ljudi, životinje ili biljke.
Istrebljenje. Kroz istoriju poznat kao Vizantion, Konstantinopolj i Carigrad. Hvala vam na gledanju i vidimo se u novim kvizovima.